Dobroveče, poštovani gledalci, počinje još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Koje su sve odluke usvojene i na koje sve odluke je data saglasnost danas na sednici Gradskog veća Pirota? Samo je jedna od tema današnje emisije. Između ostalo, govorimo i o ispravnosti vode za piće u Pirotu, ali i u opštinama okruga, takođe o obeležavanju Svetskog dana borbe protiv tuberkuloze u Pirotu. Gosti Hronike dolaze nam iz Mlekarske škole sa domom učenika dr. Obren Pejić. Najavljujemo predstojeću regionalnu domijadu koja će biti održana u Pirotu, a domaćina ove manifestacije ove godine je upravo Pirotska mlekarska škola. O svemu tome do 19 sati. Ovo su vesti dana. Na sednici Gradskog veća usvojena odluka o rebalansu budžeta. Voda ispravna za piće u Pirotu, neispravna u Beloj Palanci i Babušnici. Obeležen Svetski dan poezije i Svetski dan obolelih od Downovog sindroma. Ja imam svoju apoteku, Penu. Krenite sigurni, bezbrižni, na zimovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Popusti traju do kraja februara. Besplatan poziv za više informacija 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Ja imam svoju apoteku, Penu. Članovi Gradskog veća Pirota na današnjoj sednici dali su saglasnost na niz značajnih odluka. Većnici su, pored ostalog, usvojili odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za ovu godinu, kojom su definisane mere unapređenja IT industrije, izdvajanja za mere podsticaja rađanja i infrastrukturne projekte. Usvojen je i program razvoja turizma od 2018. do 2022. godine, koji je izradio docent dr. Branko Krasojević u saradnji sa turističkom organizacijom Pirot. Razvoju turizma doprineće i dalje uređivanje Pirotske tvrđave i izgradnja hostela, o čemu su također raspravljali većnici. Predlog rebalansa budžeta je najznačajnija odluka na koju su članovi Gradskog veća dali saglasnost na današnjoj sednici. Predlog će biti povećanje od blizu 290 miliona dinara na prihodnoj strani. Na rashodnoj strani su tu prenešena sredstva za obaveze iz prošle godine. Dakle, neke obaveze nisu stigle zbog administrativnih problema da budu isplaćene, kao što su računi za javnu rasvetu, za centralno grejanje i za neke druge obaveze. Neke su već ugovorene, to su namenski prenešena sredstva, dakle, ugovori za izvođenje radova, ugovori za izradu projektne dokumentacije, razni drugi ugovori. I imamo negde oko 140 miliona dinara nenamenskih sredstava, koje ćemo raspodeliti budžetskim korisnicima po njihovim predlozima za nove investicije, za novu projektnu dokumentaciju, za nove mere. Predloženo je da oko 20.000 evra bude namenjeno razvoju IT industrije, da merama podrške preduzetnicima bude finansirana otplata kredita kod banaka. Sredstva će najvećim delom biti usmerena na investicione projekte. Novac koji smo izdvojili za izgradnju hostela na lokaciji ZIP centra, to je kod autobuske stanice, to će biti jedan atraktivan prostor za omladinski smeštaj. Želimo da osavremenimo i poboljšamo i objekte u predškolskoj ustanovi Čikojeva Zmaja. Izdvojili smo negde oko 4,5 miliona dinara za rekonstrukciju objekta Prvomajski cvet, negde oko 90 miliona dinara za nove putne pravce, za asfaltiranje novih putnih pravaca, negde oko 5 miliona dinara za sanaciju lokalnih nekategorisanih puteva. Omogućit ćemo i konkurs preko Fonda za energetsku efikasnost, dakle pozvat ćemo vlasnike zgrada i kolektivnog stanovanja da zajedno sa nama sufinansiraju obnovu fasada. Studentima koji ostvaruju pravo na stipendije grada, iznos mesečne rate biće uvećan za 2000 dinara i iznosit će 9000 dinara, a još 2 miliona dinara biće izdvojeno za programe stručne prakse. Pored brojnih pronatalitetnih mera, roditelji dece rođene u ovoj godini, koji žive na selu, moći će da ostvare i pravo na podsticaje u iznosu od 40.000 dinara. Uslov je da godinu unazad žive na selu. Po našim analizama, 102 bebe je rođeno prošle godine čiji roditelji žive na selu. Želimo da smanjimo
neku unutrašnju migraciju, a sa druge strane moramo da priznamo da zaista boravak dece na selu je nešto teže nego boravak dece u gradu, pa je ovo neka kompenzacija tim roditeljima i ostvarit će pravo svi koji su se rodili i u toku ove godine, s obzirom da smo omogućili da se prijava za isplatu tog dodatka vrši u roku od 6 meseca po rođenju. Članovi veća, pored ostalog, dali su saglasnosti na izveštaj o radu javnih preduzeća, ustanova i organizacija. Konačnu reč na sve odluke daće odbornici Skupštine grada na sednici u petak. Na današnjoj sednici gradskog veća usvojena je i odluka o povećanju cena pojedinačnih karata. To uvećanje iznosit će 20% za gradski i 10% za prigradski saobraćaj. Većnici su dali saglasnosti na odluku o usvajanju koncesionog akta za poveravanje obavljanja delatnosti gradsko-prigradskog prevoza putnika na teritoriji grada. Mi smo ranije to sprovodili kroz formu javnog konkursa. Sada je zakonodavac predvideo da je to javna usluga koja može da se upravo na taj način ustupa privatnim licima kroz vid javno-privatnog partnerstva. I mi smo na ovom koncesionom aktu radili dosta dugo i dosta dugo smo čekali saglasnost Komisije za javno-privatno partnerstvo pri vladi Srbije. Početkom ove godine smo dobili saglasnost na taj dokument i taj dokument će se naći pred odbornicima Skupštine u petak. Posle toga nas očekuje izrada konkursa, objavljivanje konkursa, ocena konkursa i na kraju zaključenje ugovora sa novim koncesionarom, onaj koji će obavljati javni prevoz, to ne mora da bude jedan prevoznik, mogu da bude i konzorcijum više prevoznika. Mi smo predvideli nekoliko mera da to bude, da tako kažem, isplativo i održivo. Zadržat ćemo subvenciju od 12 miliona dinara za prevoz starijih ljudi. Odredit ćemo jedan bonus ukoliko se pokaže da su oni nekomercijalno poslovali. To je od 400.000 dinara mesečno, dakle na ukupnom godišnjem nivou maksimum 5 miliona dinara i dozvolit ćemo blagu korekciju cena. Iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Pirot obaveštavaju građane da je voda u selima Pirotskog okruga i u Pirotu ispravna za piće. Zabrana korišćenja vode za piće u selima Belopolje i Gradište ostaje i dalje na snazi, kaže se u saopštenju. A voda iz gradskog vodovoda u Beloj Palanci i dalje je neispravna za piće, ovo traje skoro mesec dana. Građani kao alternativne izvore vode koriste izvorište Banjica i koriste vodu iz cisterne koja svakodnevno kruži gradu. Novo uzorkovanje vode iz gradskog vodovoda u Beloj Palanci biće obavljeno kada to dozvole vremenski uslovi. Direktor javnog komunalnog preduzeća Komnis Miloš Veljković kaže da građani Bele Palanke na svoju ruku mogu da koriste i vodu sa izvorišta Banjica, jer ona nije hlorisana i ne uzima uzorke Zavod za javno zdravlje Pirot. Problem vodosnabdevanja u Beloj Palanci je prisutan već duže vreme. Uzrok problema vodosnabdevanja zapravo su vremenske neprilike, to jest veliki nivo padavina koji je na kraju uzrokovao zamućenje izvorišta Vrelo. Nakon primećenih problema u vodosnabdevanju, o tome smo obavestili Zavod za javno zdravlje iz Pirota koji je izvršio uzrokovanje i analizu vode i dobijeni rezultati pokazali su da ima mutnoća u granicama iznad dozvoljenih, pa smo samim tim nakon dobijenih rezultata analiza i vodu proglasili neispravnom za piće. Nakon toga smo pristupili rešavanju problema angažovanjem cisterne u saradnji sa lokalnom samoupravom, to je opštinom Bela Palanka i Vojskom Srbije. Kada se voda na izvorištu Vrelo izbistri, Zavod za javno zdravlje će obaviti novo uzorkovanje vode na samom izvorištu i na još 3 lokacije u gradu. Mi smo u prethodnom periodu preduzeli niz aktivnosti u cilju obezbeđenja samog izvorišta i određene radnje koje smo predvidjeli da će doprineti bolje situacije na izvorištu, međutim, opet kažem, usled velikih padavina i neprestanih padavina u prethodnom periodu, nemoguće je reagovati u ovom trenutku, tako da ono što ćemo dalje raditi nakon prestanka padavina i stabilizacije vremenskih uslova, ponovni radovi na uređenju samog izvorišta i niz aktivnosti koje će, nadam se, doprineti da u budućem periodu ne bude ovako čest problem vodosnabdevanja kao što je to sada. S
Situaciju će pratiti i javno-komunalno preduzeće Komnis i ekipe Zavoda za javno zdravlje Pirot. Cisterna sa pijaćom vodom je svakodnevno na ulicama Bele Palanke. Voda je i dalje neispravna za piće i u Babušnici zbog zamućenja izvorišta Ljuberađa. Prema rečima predsjednice opštine Slađane Nikolić, štab za vanredne situacije opštine Babušnica proglasio je vanrednu situaciju u ovoj opštini kad je reč o vodosnabdevanju. Građanima Babušnice se preporučuje da do novih rezultata analiza kupuju flaširanu vodu. Gradonačelnik Pirota i komandant Gradskog štaba za vanredne situacije Vladan Vasić rekao je za našu televiziju da je situacija sa vodostajima na području grada pod kontrolom, angažovana je potrebna mehanizacija, a problem su nabujale reke. Mi dobijamo svakodnevno, da kažem svakog trenutka, izveštaje. Izveštaje je od jutros da je situacija pod kontrolom, dakle ima nekih manjih problema, ali te probleme uspešno rešavamo i pozivam također ljude da mogu da se jave našem štabu ili mom pomoćniku Sretenu Savu. Mislim da mnogi od njih imaju njegov telefon, on je skoro permanentno na terenu. Nismo imali većih problema, nismo imali ugrožavanje života, što je najbitnije, imali smo ugrožavanje neke imovine, ali smo reagovali angažujući mehanizaciju. U svakom slučaju, kao što vidimo, reke jesu nabujale, ali hvala Bogu ne predstavljaju realnu opasnost za imovinu još uvijek. A iz javnog preduzeća Putevi Srbije obaveštavaju javnost da su svi putevi u Srbiji, prilazi graničnim prelazima i planinskim centrima, prohodni za saobraćaj. U saopštenju se navodi da je sva raspoloživa mehanizacija na terenu 24 sata i da ekipe čine sve da se saobraćaj na svim putnim pravcima odvija normalno. Ovo javno preduzeće apeluje na sve učesnike u saobraćaju da ne kreću na put bez obavezne zimske opreme i da zbog loših vremenskih uslova budu posebno oprezni, da poštuju ograničenja brzine i prilagode brzinu kretanja uslovima na put. Kompanija British American Tobacco obezbedila je sredstva za opremanje kabineta za radno osposobljavanje lica sa invaliditetom u preduzeću Pirotex Trico u Pirotu. Ova vredna oprema je obezbeđena na inicijativu Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Ova kompanija, dakle British American Tobacco, je Pirotex Trikou, koje se bavi integracijom osoba sa invaliditetom u Pirotskom okrugu, obezbedila opremu za kabinet namenjen sprovođenju profesionalne rehabilitacije i radnog osposobljavanja ovih osoba. Na ovaj način biće omogućeno izvođenje teorijske i praktične nastave u cilju prekvalifikacije, dokvalifikacije i socijalne integracije osoba sa invaliditetom u Pirotskom okrugu. Svečanost uručenja ove vredne opreme je u petak u 13 sati u Pirotex Trikou. A u poslednjem broju magazina Diplomacy and Commerce objavljen je i intervju sa direktorom Slobodne zone Pirot Draganom Kostićem, u kome je Kostić govorio o projektu Logistički centar Pirot, ali i o značaju izgradnje koridora 10 za slobodnu zonu i njen budući razvoj. Ovaj mesečnik na engleskom jeziku namenjen je diplomatskoj i poslovnoj zajednici u Srbiji. Osim intervjua sa Kostićem, u novom broju ovog magazina su i intervjui sa premijerkom Srbije, ministrima u vladi i ambasadorima nekoliko zemalja u Srbiji, saopštavaju i Slobodne zone Pirot. Sada jedna vest iz zdravstva. Svetski dan borbe protiv tuberkuloze ove godine obeležava se pod sloganom Obrati pažnju na tuberkulozu. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, 10,4 miliona ljudi je obolelo, dok je 1,8 miliona ljudi umrlo u 2015. godini od tuberkuloze. U Srbiji se beleži trend smanjenja stope prijavljivanja tuberkuloze. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot sutra organizuje niz aktivnosti povodom obeležavanja ovog dana u vremenu od 11 do 13 sati. Inače, ovaj dan obeležava se 24. marta prema kalendaru javnog zdravlja. A Gradski odbor Subnora u Pirotu 23. marta obeležava godišnjicu borbe na Mrtvačkom mostu kod spomen ploče i česme na ovom mestu.
Sutradan i obeležavanje početka NATO agresije kod spomen obeležja Cvet mladosti u Karađorđevom parku u Pirotu. Polaganje cveća i venaca je u 11 sati. Pratite Hroniku okruga na dlanu, u nastavku govorimo o temama iz oblasti obrazovanja. U školi Mladost danas je poetski matineom obeležen Svetski dan poezije i Svetski dan obolelih od Downovog sindroma. Učenici svih razreda škole Mladost recitovali su pesme na srpskom, romskom, engleskom, francuskom i bugarskom jeziku. U školi je obeležen Svetski dan poezije. Mi već godinama radimo obeležavanje Svetskog dana poezije i ono što je zanimljivost za današnje obeležavanje Svetskog dana poezije, to što će učenici učestvovati od najmlađe razvojne predškolske grupe do zadnjeg razreda osnovne škole. Najveću pomoć su im davali razredne starešine, predmeti nastavnici srpskog jezika i naravno nastavnici koji rade u nižim razredima osnovne škole. Školu Mladost pohađaju i učenici sa Downovim sindromom. Mi smo povezali Svetski dan poezije sa Svetskim danom osoba sa Downovim sindromom, zato nosimo i ovaj bedž ovamo, pošto u našoj školi imamo decu sa Downovim sindromom i smatramo da jednostavno ovakav način podsjećanja je nešto što doprinosi inkluziji i na neki način uključivanju dece sa smetnjama u razvoju u celokupnu društvenu sredinu. Ove školske godine školu Mladost pohađa 127 učenika. Specifičnost naše škole je, pored modernih asistivnih tehnologija koje škola ima, to je znači Montessori učionica u kojoj se radi po Montessori metodu koja je apsolutno opremljena svim didaktičkim materijalima koji pripadaju Montessori učionici, pored senzorne sobe također u kojoj se radi metod senzorne integracije, naravno i psihomotorna edukacija. Mi imamo nastavnike individualnih aktivnosti koji rade sa decom individualno. Deca, učenici naše škole, znači pored toga što imaju redovnu nastavu kroz predmete i kroz individualne planove koji su prilagođeni potrebama svakog deteta, deca i učenici naše škole imaju mogućnost da sa njima nastavnici individualno rade. Tokom prošle godine Kancelarija za javna ulaganja Republike Srbije finansirala je rekonstrukciju škole Mladost. U planu je izgradnja sale za fizičko vaspitanje, u čijoj će izgradnji finansijski učestvovati i lokalna samouprava grada Pirota. Dve nastavnice i pet učenika osnovne škole 8. septembar iz Pirota i volonteri Crvenog krsta posjetit će sutra učenike škole Dobrinka Bogdanović u Strelcu kraj Babušnice i uručiti im prigodne poklone. Ovu osmogodišnju školu pohađaju učenici iz Pirotskog okruga iz socijalno ugroženih porodica. Deca su smeštena u školskom internatu. Ovu humanitarnu akciju škola realizuje i organizuje u saradnji sa Crvenim krstom i izdavačkom kućom Klet. Deca u Strelcu će dobiti garderobu i školski pribor koji su prikupili volonteri Crvenog krsta i učenici osnovne škole 8. septembar. Svako dete iz internata dobit će ranac sa školskim priborom, poklon izdavačke kuće Klet. A povodom 98. godišnjice rada i postojanja predškolske ustanove Čikajova Zmaj, u petak 23. marta u Hali Kej održat će se manifestacija pod nazivom Ljubav daje krila. Učestvuju deca iz predškolske ustanove, studenti Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i učenici muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. A u subotu u Pirotu regionalna domijada i domaćin ovogodišnje regionalne domijade je Lekarska škola sa domom učenika dr. Obren Pejić. Ovo je tema za razgovor sa večerašnjim gostima Hronike okruga, Dušan Hristov, upravnik doma pri Mlekarskoj školi i Milan Surlandžis, vaspitač. Dobroveče i hvala vam na vremenu. Dobroveče. Dušane, eto za početak da kažemo zapravo nešto o domijadi. Škola je ove godine i dom učenika ove godine domaćin, sve se održava u subotu. Šta je zapravo domijada? Eto da pojasnim. Pa ja bih najprej pojasnio da Srbija je podeljena na pet regiona. Mi kao geografski što pripadamo jugoistočnom regionu, on je najbrojniji
ima 15 domova iz 14 gradova. Domijada je u stvari tradicionalni susreti i takmičenja učenika smeštenih u domovima srednjih škola, održava se svake godine u različitim gradovima. To je u stvari smotra slobodnih aktivnosti ili rad sekcija što se radilo u toku školske godine. Da, ove godine, dakle, učenici iz tih 15 domova iz 14 gradova će biti u Pirotu. Da, bit će, to je baš masovni skup. Dom ja se sastoji iz kulturno-umetničkog stvaralaštva i sportskog dela. Mi smo ove godine, ranije smo bili domaćini dva puta, ove godine smo domaćini samo u kulturno-umetničkom stvaralaštvu i bit će negdje preko 500 učesnika. Da, 500 učenika, dakle, da, učenika, da, učesnika. Da, da. Milane, kakav je konkretno program ovogodišnje regionalne domijade u ovom delu programa kada govorimo o kulturno-umetničkom programu? Da, kulturno-umetnički program, odnosno stvaralaštvo, je podeljeno u dva dela. To je scensko-muzičko stvaralaštvo i izložba učeničkih radova. Scensko-muzičko stvaralaštvo će se odigrati u Domu kulture na velikoj sceni. Izložba učeničkih radova će biti u sali Doma vojske. Što se tiče scenskog dela, imamo tu tri podele, kategorija reč, muzika, ples. U tom delu kategorija reč predstavlja dramske prikaze, sve ono što su učenici tokom sekcije radili kroz glumu i tako dalje. Tu je poetski prikaz, recitali, znači. Što se tiče plesnog dela, tu su folklor, tu je moderni ples. Onda imamo kategoriju muzika, gde je popularna muzika, zabavna muzika, klasična muzika i tako dalje. Sve to što je radom obuhvaćeno tokom, kao što je kolega rekao, u prethodnom periodu, kroz rad sekcija, to sada deca prikazuju na domijadama. Suština je zapravo druženje, da se okupe, da se druže, da razmenjuju iskustva, da sarađuju, da se vide, ali kako bi to bilo interesantno, naravno, mi smo to, ne samo mi, nego u organizaciji je tako, da to bude takmičarskog karaktera, da prosto budu malo motivisani. Dušane, i malo što ste pomenuli da Pirotska škola i Dom učenika nije prvi put domaćin ove manifestacije. Da, mi smo bili, ovo je treći put, mi smo bili 2002. godine domaćini i to u jednom danu je bio kulturno-umetničko stvaralaštvo i sportski deo i 2008. to je u jedan vikend i bilo kulturno-umetničko stvaralaštvo, sledeći vikend sportski deo. Ovo je treći put da smo domaćini, što nama kao domu mnogo znači, a i samom gradu na popularizaciji grada. Preduzimamo sve mere, aktivno se pripremamo, preventivne mere preduzimamo, da kako bi sve prošlo u najboljem redu. Da, koliko dom ima, koliki je kapacitet pa doma, nama, koliko je trenutno učenika, da kažemo učenika, ali studenti su smešteni u Pirotskom domu poslednjih godina. Da, da. Mi trenutno imamo 33 učenika i 27 studenta u Domu učenika Mlekarske škole. Studenti su smešteni u Domu učenika. Znači, ovo nije studentski dom, međutim, obaveze imamo da 15 studenta prijemo. Naš kapacitet doma je 75 učenika i 15 studenta. S obzirom da nemamo dovoljno učenika, uvek slobodne mesta popunjavamo studentima. Tako da, dom je zaista danas moderna ustanova, 2012. godine renoviran, ima izuzetni uslovi, tako da ovom prilikom pozivamo učenike, pošto se bliži kraj nastavne godine, da dođu i sami da se uvere. Da, poznato je da je mnogo učenika iz ne samo obližnjih gradova, nego iz cele Srbije koji upravo se školuju u Pirotskoj mlekarskoj školi. Milane, koje sve sekcije rade u Pirotskom domu u okviru ovih slobodnih aktivnosti? Da, u Pirotskom domu, što se tiče sportskih sekcija, tu je fudbal, tu je stoni tenis, tu je šah, tu je streljaštvo, a što se tiče kulturno-umetničkog stvaralaštva, tu je dramska sekcija, tu je poetska sekcija, muzička sekcija. Mi jesmo mali dom, što je rekao kolega, ali smo dom sa velikom dušom, sa ljubavlju koju pružamo učenicima i animiramo ih na svaki mogući način da im to vreme koje provedu u domu, ne samo kroz učenje, nego i slobodno vreme kroz sekcije, bude
zanimljivo. Ja bih dodao kod Domijade takođe da je to veliki skup, da je puno toga potrebno da se organizuje ovako jedna manifestacija. To je više od 500 učesnika na sceni. Angažovane su, da kažem, svi resursi grada. Tu će biti ručak u hotelu Analux. Tu bi se naravno zahvalio Domu kulture kao jednom od naših glavnih saradnika u svemu tome. Takođe, puno nam pomaže i osnovna škola Vukarađić i posebno ističem saradnju sa preškolskom ustanovom Čika Jovan Zmaj u tom organizacionom delu. Nadam se da će to u subotu da protekne kako treba. Kada kažemo samo kada počinje zvanično program u subotu, s obzirom na to da su aktivnosti predviđene tokom celog dana? Ovako, otvaranje je u 10 sati, ceremonija otvaranja. Ređaju se tačke, ređaju se domovi kroz muziku, kroz ples, kroz igru, kroz recitovanje i glumu. Završava se program uveče u 7 sati. Ovom priliku bi pozvao građanstvo i sve koji su zainteresovani, ulazi slobodan, da proprate tu manifestaciju, da vide kako deca i šta rade u domovima i ja mislim da će biti zadovoljni. Hvala mnogo na ovom gostovanju i prilika da se vidimo već u ponedeljak i da govorimo o rezultatima takmičara i učenika iz ove domijade, ali i o utiscima. Hvala i vama najlepše. Hvala. U sportskom bloku večeras o fudbalu i snowboardu. Utakmica 18. kola Prve lige Srbije između Novosadskog Proletera i Pirotskog Radničkog zbog očekivanih vremenskih nepogoda umesto u subotu igraće se u sredu 28. marta u Novom Sadu, saopštava uprava fudbalskog kluba Radnički. A najmlađi članovi skijaškog snowboard kluba Stara planina učestvuju na razvojnom kampu za talentovane snowboardere sa trenerom Milanom Pešićem. Kamp je u organizaciji Skijaškog saveza Srbije pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta, a traje do subote. Član kluba Todor Jović učestvuje na dve snowboard cross fist trke za juniore koje se održavaju u Austriji u petak i subotu. Jović je već osvojio 3 medalje na juniorskim fist trkama ove sezone, a na državnom prvenstvu 3 srebrne i 1 zlatnu medalju, saopštavaju iz kluba. Ovo je bila poslednja informacija u večerašnjem izdanju Hronike okruga na dlanu. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, želimo vam prijatno večer.